Predsjedništvo Ujedinjenih regiona Srbije jednoglasno je odlučilo da ta stranka na predstojećim lokalnim izborima na Kosovu učestvuje na Jedinstvenoj srpskoj listi. Iz URS-a pozivaju sve građane koji imaju pravo glasa da izađu na izbore i glasaju. Zamenik predsjednika URS-a Veroljub Stevanović, posle sednice predsjedništva održane u Kragujevcu, ocenio je da je situacija u zemlji izuzetno komplikovana i u političkom i u ekonomskom smislu. Prvo ćemo imati praktično novu vladu koja će imati ispred sebe nekih svojih 100 dana i u tom periodu ćemo biti ona opozicija kakva i treba da bude opozicija stranke koja je bila u vlasti do skora. Onda ćemo vidjeti kako se bude ponašala ta vlada i kako se bude pridržavala onoga što je dogovoreno na početku stvaranja vlade. Odnosi su sa svima oni koji su bili do sada, mi smo posebno izdvojena opozicija kao stranka koja ima 16 svojih poslanika. On je rekao da je saradnja sa koalicionim partnerima iz Socijalističke partije Srbije na lokalnom nivou jaka i čvrsta i da ima apsolutno poverenje u njih.